Tebi vapijem, Gospode, steno moja, ne ogluši se o mene. Jer, ako budeš čutao, bit ću kao oni što u grobnu jamu silaze. Čuj glas moje molbe, kad ti vapijem, kad dižem ruke prema tvojoj svetinji nad svetinjama. Ne odvlači me sa opakima, sa onima koji čine nepravdu, koji sa bližnjima govore o miru, a u srcu im zlo. Daj im prema njihovim delima, prema zloći njihovih postupaka. Daj im prema njihovim delima i vrati im kako su zaslužili. Zato što ne razumeju ono što Gospod čini, ni njegova dela. On će ih srušiti i više ih neće podići. Blagosloven Gospod, jer je čuo glas moje molbe. Gospod je moja snaga i štit. Moje srce u njega se uzda i pomoć mi dolazi. Stoga mi srce kliče od radosti i Gospodu pesmom zahvaljujem. Gospod je snaga svom narodu, tvrđava spasenja svom pomazaniku. Spasi svoj narod i blagoslovi svoj posed. Budi im pastir i nosi ih do veka.